1977. NASA-ine letjelice Voyager poslale su gramofonske ploče u svemir s ciljem pronalaženja izvanzemaljske civilizacije. Osim što su odaslale ljudski trag u svemir, poslužile su kao inspiracija Dominiku Vukoviću, zagrebačkom ilustratoru. U galeriji Forum otvorena je njegova izložba Putovanje zlatne ploče, posvećena ljudskim dostignućima. Radim nekakav omaž nečemu što je veće od mene, znači slavim nešto što je napravljeno prije mene i svidio mi se taj projekt od Carl Sagana i NASA da s nekom naivnom ambicijom pošaljemo zvuk sa Zemlje u svemir gdje će nas netko potencijalno čuti. Na odaslanim pločama nalaze se zvučni zapisi i fotografije. Iako je sfera astronomije neshvatljiva laicima, autora je privukla ideja ljudske kulture u svemiru. Mislim, puno autora se bavi temom svemira i astrofizike, ali ja nisam ni mogao ući u to jer nemam nekakvo potkovano znanje da bi se išao hvatati u koštac sa nekakvim fizičkim zakonitostima ili što svemir znači iz filozofskog aspekta. Voditelj galerije Forum, Feđa Gavrilović, otkrio je Vukovića nakon pohvala suvremenih umjetnika kao što su Stipan Tadić i Miran Šabić. Pratio sam njegov rad, pratio sam njegovo razvijanje, pratio sam sve ilustracije koje je radio, radio sam u nekoliko izložbi ilustracija i nakon nekog vremena u jednoj od tih izložaba došlo je do ideje za izložbu o planetima. Osim same zlatne ploče, izložba tematizira Sunčev sustav. 8 planeta uz dodatak Plutona naslikani su u istom omjeru tehnikom ulja na platnu. Pjesme s ploča se puštaju u pozadini i tjeraju posjetitelje na dublje razmišljanje. Ako neko počne pričati o tome koliko je svemir velik, super. Ako neko počne pričati zašto je baš Beethoven gore, a ne Lady Gaga, super. Izložba je u biti potaknuta autorovom željom za zajedništvom ljudi, udruživanjem snaga s ciljem napretka, kako bi poslužila kao vizualni podsjetnik da smo svi mi ljudi u istom timu.